Plasmanom na olimpijske igre i prilikom da se ulaskom u finale bore za medalje, tri bosansko-hercegovačka bacača kugle već su ostvarila veliki uspeh. Samo još Sjedinjene države i Poljska u Riju imaju po tri bacača. Osvajač zlata na evropskim igrama prošle godine Hamza Alić kaže da je za takmičenje najbitniji mir, koji u Riju takmičari i imaju. Želim da kažem ovdje sve po nekom mom gledištu, sve posloženo, bar za sad, što se tiče samog sela, treninga, hrane, ono što je najvažnije, znači sve je okej. Neke stvari koje, ne znam, se nas ne tiču ili se ne dodirujemo, to čujemo, jel, neke ovako te krađe i tako te stvari van sela. Ovo sve ostalo je što se tiče u najboljem redu. Najiskusniji od trojce je Alić, ali kako kaže, voleo bi da je najmlađi, a upravo najmlađi među trojcem atletičara, nada se dobrom rezultatu. Tek mi je 21. sad će mi 22. godina, da uđem u finale, to bi za mene bio jedan veliki uspjeh i to bi bio istorijski uspjeh za Bosnu i Hercegovinu, jer Bosna i Hercegovina nema finalistu na olimpijskim igrama. Nadam se ja sa mojim kolegama da će jedan od nas trojice ući u finale i to će biti jedan veliki uspjeh. Kada se uđe u finale, druga je priča jer ima manje ljudi i može se napraviti bolji rezultat i bolji plasman. Sa mladom nadom bosanske atletike slaže se i njegov nešto stariji kolega koji bacanje kugle naziva nacionalnim sportom. Sve je moguće, imamo rezultate koji nam obećavaju finale, ali taj dan valja biti kad ti ustaneš, biti raspoložen, onda pogoti taj jedan hitac. Pauze su velike između hitaca i sada zavisi sve od toga, hoćeš pogoditi taj prvi hitač, hoće li nervoza raditi, hoće li treme biti previše ili uopšte, ono, sve zavisi od tog dana. Taj dan je 18. avgust. Tada će bodriti jedan drugog i takmičiti se za istorijsko finale, a šansa da se bore za medalju za njih je najveći motiv koji postoji. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera, Rio de Janeiro.